Izazivač šampiona BiH, Jelenko, Dine Ramljaka, posjeti u arenu. Gdje će čekat goluba odavi. Šta ne ide kući, šta pet mjeseci. Bilo! A jeste za uzetilo? Šta je Zemo, kampuješ ovdje Zemo, jel? Jel Zemo? Kampuješ do 8.5. Da vam jedin gore na koketar i vikend. Zapala se čovjeku. Zemo nije skočeno do ove svola prije 5 mjeseci. Znači, 5 mjeseci ovdje. Ostaje ovdje Casey i Jelenko čito vrijeme. Jer morate pehar ovdje, oni za njima. Ko je lom? Jelču! Jelene! Jelo! Jelči! Jelene! Šta ima čar? Što mi nisi na julas? Drugi štrik. Ko će ga držat? Ujmo, lete ćemo išći. Joj! Rečki, ovo je malo nabrinjstvo. Jelči! Pa malo nosom da... Da nosom malo da uvrši. To, to, jelči, to. Hvala ću! Djevči! Hvala! Ti, Rožnjak, baš hoćeš da uzmeći? Voli me briga. Jelenko, Ina Ravna, Zemo, Zemo. Hvala ću! Šta da bode, treba ima. Hvala ću! Hoće zemlja da poneti vlasnici ovdje. Da se najde. Kamp je do 8.5. Da vidimo malo bez brnci. Djevo je... Ne skidaj, bro. Skidaj, bro. Skidaj, bro. Ujelo! Jelenko izaziva šampiona BiH. Ujelču! Ujelo! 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 Ovo je kamero raditi ovaj. Vidim ovim pustom. Pađu, pa nekaj vola gore, hej. Čapalo, stajem dole ispod. Da, ovo nije tvrdo. Okrenuo, slobodno pusti. Ujelo!